Obilježavanje Dana Republike Srpske u Brodu započelo je svečanim prijemom u opštini, nakon čega je upriličena posjeta spomen sobi sa imenima stradalih Brođana u otadžbinskom ratu 92-95. Delegacije opštinske uprave, boračke organizacije, policijske stanice, osnovne škole Sveti Sava, Ravnogorskog pokreta, te udruženja nestalih i zarobljenih i udruženja logoraša položile su vijence na centralni spomenik palim borcima za slobodu Broda, kao i na bistu generalu Slavku Lisici, oslobodiocu Broda. Posebno ove godine smo mi Brođani ponosni na predlog boračke organizacije Brod, predsjednica Republike gospođa Cvijanović je posthumno odlikovala generala Lisicu. Mi smo mnogo ponosni na taj potez predsjednice i naš predlog iz Broda, jer je general dao nemjerljiv doprinos stvaranju Republike, a posebno oslobađanju Broda. Brod obilježava 27 godina, sjajni 27 godina od krajnje porušene opštine i grada stasao u srednje razvijenu, pa blizu i razvijenoj opštini, zahvaljujući prije svega vrijednim ljudima. Brod je grad dobrih ljudi, otvoreni grad u kojem mjesta ima za sve ljude koji poštuju zakone Republike Srpske, koji su lojalni građani, treba da žive na ovim prostorima zajedno sa pretežnim srpskim stanovništvom. Naši građani nemaju veće svetnje od Republike Srpske. Naš odgovor na zabranu ili proglašenjem nezakonitog dana Republike Srpske je bio referendum. Referendum je moćno oružje demokratije i svaki odgovor treba biti volja naših građana. Pozdrav mojim Brođanima, pozdrav stanovnicima i građanima Republike Srpske. Neka živi Republika Srpska i slava poginulim borcima Republike Srpske. Rođen sam 9. januara 1992. na dan Republike Srpske. I htio bih se sam da se zahvalim načelniku opštine Brod ili Jovčić što me se svake godine sjeti i što mogu da dođem da uveličavam ovaj dan, slavu i svoj rođendan ovdje i što se uvijek spominju borci koji se borili za ovu zemlju. I ove godine, kao i prošle, opštinska administracija je obezbijedila 500 zastava Republike Srpske koje je podijelila građanima Broda kako bi uveličali proslavu Dana Republike.